Vrijeme za sport sa talasa Gradskog radija. Sa nama danas Dražen Brajović. Dražene, dobar dan. Marija, srdečan pozdrav za tebe, pozdrav za sve naše gledalce, ujedno i slušalce Gradskog radija, naravno i sretni vaskršnji praznici svima onima koji slave. Danas, Marija, govorimo o kickboksu. Sa nama u studiju trener kickboks kluba Budućnost, Andrej Đelošević. Andrej, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Iskoristio bih također priliku da odmah na početku čestitam uskršnje praznike svima koji slave. Hvala i u moje ime i u ime naših gledalaca. Za sam početak, dakle, ono najsvježnije, međunarodni kickboks turnir u Sarajevu. Našu zemlju predstavljalo je nekoliko klubova, među njih i kickboks klub Budućnost 081, koji je ostvario veoma dobre rezultate. Kakvi su utisci i koliko ste zadovoljni svime prikazanim? Međunarodni turnir Sarajevo Grand Prix, to je već nekoliko godina se održava, organizator Nermin Bašović, naš dobar prijatelj. Nekoliko klubova iz Crne Gore već, da kažem, niz godina uzima učešće na tom turniru, onako blizu nam je, pristupačan je turnir i dobra je kontrola, jako su dobri borci. Što se tiče kickboks kluba Budućnost, generalno smo zadovoljni, išli smo sa nekih tri takmičara, tačnije smo išli na turniru. Nemanja Čeđenović je zabilježio prvo zlato za kickboks klub Budućnost, Filip Sekulović je nakon tri odrađena meča u finalu bio poražen i osvojio srebro i početnik Luke Heber, kadet je u pitanju, on je na tatami u mekim formama isto tako osvojio zlato. Tako da smo generalno jako zadovoljni, da kažem, tim debijan za kickboks klub Budućnost. Sjajno, zaista, kazali smo kickboks klub Budućnosti relativno mlad na našoj sportskoj sceni. Koliko je bilo potrebno truda oformiti kvalitetan klub i ujedno obezbijediti sve uslove za dobar razvoj i trening ovih momaka? Znate kako, što se tiče kickboks kluba Budućnost, da kažem, jednu dobru, dobre temelje je već kickboks klub 081, prije toga na prvom postojimo već nekih 8 godina. Dugo godina unazad. Da, 8 godina već postoji 081 i 081 prije nekih, znači, pola godina promijenio klub u kickboks klub Budućnost, ime kluba tačnije. Pa ja sam i na početku rekao kickboks klub Budućnost 081. Međutim, ne, 081 je, da kažem, ono, početci prije nekih 8 godina i prije pola godina smo promijenili ime u Budućnost, tako da komplet takmičar iz 081 sada nastupaju za Budućnost i tako će biti i u narednom periodu. Da li imate pomoć od strane sponzora? Pretpostavljamo da nije lako finansirati sve potrebne segmente. Ni malo lako, možda je to jedan od najvećih problema što se tiče kickboksa u našoj državi, upravo te financije. Da bi takmičari bili kompetentni i da bi mogli na velika takmičenja pokazati, da kažem, adekvatno znanje, stići do medalje, potreban je veliki broj mečeva i raditi ih u kontinuitetu. U suštini, naši takmičari, pričam sad za najbolje takmičare, u toku sezone odrade, znači, oko 16-17 mečeva, što je jako velik broj mečeva za kickboks. Upravo gledamo slike sa nekih od mečeva i pripremi. Jeste, ovo je tačnije ljekarski pregled. Ovo je sa mečeva koji su odrađeni prije dvije nedelje u Budvi. Radi se o Splendidu Grand Prixu koji se održava od 2007. godine. Nemanja Čeđenović je odradio svoju drugu profi borbu i zabilježio je pobjedu protiv jako dobrog borca iz Srbije. Filip Sekulović nije uspio da zabilježi pobjedu, isto je bio učesnik ovog turnira. Što se tiče, da kažem dalje, da se vratimo na financije i sredstva, kome možemo uputiti apel ovim putem? Opštini, u suštini, klubovi su prije finansirani od Ministarstva sporta, zadnjih nekoliko godina je to obaveza opštine i svaki klub koji, da kažem, ima uradne papire i koji funkcioniše i koji ide na takmičenje dobija. Postoji konkurs. Jeste, naravno, konkurs o sufinansiranju sportskih subjekata i znači može se aplicira. S tim da su ta sredstva koje opština izdvaja, pa onako da kaže, možda simbolična, može da se odradi nekoliko takmičenja, ali nije dovoljno. Ali potrebni su jaki sponzori, definitivno. Apsolutno, apsolutno. Što nije lako, znači pored košarke, fudbala, pored drugih sportova koji su isto masovni, kickboks, nisam siguran da ima tu dovoljno prostora što se tiče financije. Pretpostavljamo da je u takmičarskom smislu veoma jaka konkurencija u Crnoj Gori, koja je uvijek bila prepoznata u Evropi po ovom sportu, je li tako? Pa, znate kako, u nekom proteklom, da kažem, periodu niz naših
dobrih boraca, mislim na Ivana Strugara, Gorana Radunjića, na pokojnog Mirka Vlahovića koji ima, ja mislim, najviše medalje u kickboksu. Oni su ostavili zaista nevjerojatan pečat za ovaj sport. Jeste, jednu lestvicu koju treba stići, a jako teško da kažem i pratiti. Tako da, definitivno se rađuju neke mladi talenti. Kako mlade, je sada nade. Situacija po tom pitanju? Pa već dugo godina nemamo, da kažem, medalju sa velikih takmičanja u smislu prvog mjesta. Miroslav Vujović ove godine uspio da osvoji bronzu, tako da se jako baš bio premakao, da kažem, finalu, nije uspio, ali opet i to je veliki rezultat za crnogorski boks. Dugo nije boks. Bio ni ispunjen sportski centar kao kada su se borili Goran Radonjić, Ivan Strugar nije, i Mirko definitivno Vlaković. Da nije, ali se nadamo da će biti u nekoj budućnosti. Da će momci dostići taj nivo. Dobro. Kakvi su predstojeći planovi? Šta očekuje kickboks klub budućnost u predstojećem periodu? Ujedno, kakva su vaše očekivanja? Što se tiče kluba, nama je za nekih 20 dana, tačnije 15. maja, državno prvenstvo, jako nam je bitno. A nakon državnog imamo profi reviju koja će se održati u Bosni i Hercegovini, tačnije Nemanja Čeđenović će odraditi revanš sa borcem kojeg je dobio u Splendidu, a dalje što se tiče ostalih mečeva, tu nas čeka međunarodno takmičenje u Mađarskoj, kasnije toga prvenstvo svijeta u Antaliji i to je neđe državno, kažem, kruna. Državno prvenstvo, ovo prvo koje ste istakli, veliki broj klubova će biti sigurno pa i jaka suštini, konkurencija. Jeste, u suštini svaki klub u Crnoj Gori ima obavezu da se pojavi sa svojim takmičarom na državnom prvenstvu i tu se u suštini neđe bira reprezentativac. Biće u svim uzrasnim kategorijama ili tako ili samo seniori? Apsolutno, radi se o kadetima, juniorima i seniorima, tako da kadeti rade meke forme, juniori i seniori već rade tvrde forme, ring. I ko, prema vašem mišljenju, ima najveće šanse da osvoji najveći broj medalja, da tako kažemo? Da ne budemo subjektivni? Ne bih, to je malo sad onako, ne mogu hipotetički pričati. Svaki klub će sigurno dati sve od sebe, da bude najbolji. To je sve stvar, da kažem, momente isprame. Andrej, da li pratite dešavanja na međunarodnoj kickbox sceni? U prethodnom periodu mogli smo da gledamo dosta dobrih borbi na završnim Grand Prix-ovima. Prije svih tima Verhofena i legendarnog Badr Harija, koji je pokušao da se vrati, pa ponovo doživio povredu. Uporedili ste dva interesantna borca. Riko je mlad. Onako, jeste, mislim, relativno. 33 da. Godine, mislim, da ima Riko Verhoven. Međutim, krenuo je jako rano da se bavi kickboksom, mislim sa pete godine, odnosno krenuo je iz karatea sa pete, odnosno sa sedam je već krenuo na kickboks. Međutim, dosta neistrošen je, relativno mlad borac i mislim da može još puno da pruži. Dok opet sa Badr Harijem je po meni nekakva druga situacija, isto relativno mlad, krenuo se bavi sa nekih 7-8 godina, međutim sa 18-19 godina već je imao nekih 50-60 mečeva i uplovio u vode, u profi vode. Pominjali smo ga prije početka ovog razgovora, oduševljeni smo i vi. Pa jeste, definitivno da je borac, pa definitivno borac koji je dobar za publiku. Publika voli hrabre borce, voli takve mečeve koji su neizvjesni. On je u suštini takav borac da može svakog takmičara da dobije, ali isto tako izdešalo da može od svakoga da izgubi. Tako da je, s njim se nikad ne zna. Međutim, mislim da je godine rade svoje, 37 godina, dosta je puta bio povrijeđen, nije sve to tijelo trpi. Nisam siguran da će taj comeback njegov moći da bude onako kako bi možda svi očekivali. Možda je definitivno to. Mada bi volio da vidi meč između Rika i Badr Harija. Dva su meča radili, dva su meča radili, oba su bila završena prekidom, tačnije zbog povrede. Tako da i publika je ostala onako možda uskraćena, da vidimo baš između njih dvice ko bi bio pravi. Nadamo se da ćemo uskoro i vidjeti taj meč. Ja Andrej, hvala puno na razgovoru, hvala puno na gostovanju, želimo vam puno sreće u daljem radu. Hvala vama i svako dobro. Marija, toliko o sportu za sada, više nakon autorskog dnevnika o 19:45.